Ja sam Mile Bošković, dolazim iz Budve, iz Crne Gore. Radim za jednu riječku kompaniju u inostranstvu i učestvovao sam ove godine već peti put na kupu Visera Mora. U takmičenju, u finalu tačnije, spremao sam hladno predjelo tartar od sabljarke, miks salata, salsa od paradajza, aromatizovani sir sa tartufima. Kao glavno jelo poslužio sam rolovani brancin koji sam napunio sa rukolom, paprikom i začinio sa kaprom. To sam servirao na pireju od šargarepe, sotirani grašak, sos od kozica i naravno dekoracija. Kao dezert poslužio sam aromatizovane palačinke sa limunom, krem od vanile sa ukusom vanile, sos voćni od jagode i posip hrskavi od košnjavog voća. Učestvovao u ovom takmičenju, za mene jedno prelijepo iskustvo, kao i svake godine, a sam i tim što sam ove godine ušao u finale, jedan ogroman doprinos u daljem usavršavanju i u karijeri, naravno.